Inspektori kantonalne uprave za inspekcijske poslove provjeravaju radili ustanove po zakonu o obrazovanju odraslih, tačnije da li se poštuju svi zakonom dati rokovi za sticanje diploma, bilo da se radi o osnovnom ili srednjem obrazovanju, kao i prekvalifikaciji. Primjet našeg nazora je u stvari primjena zakona o obrazovanju odraslih. Uz poentiranje i zavanja javnih isprava. Znači mi u stvari provjeravamo da li su obrazovne isprave izdate, one su izdate u ustanovama, ali da li su izdate u skladu sa zakonom. Da li je od znači upisa polaznika u određeni program do njegovog završetka programa, da li je trajanje izvođenja tog programa traj, e, bilo u roku koji je propisan zakon. Dosadašnje kontrole su pokazale da se radi u skladu sa zakonom iz ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona smatraju da se mjere protiv onih koji svjesno krše zakon trebaju pooštriti. Mi moramo u svakom smislu e, pooštriti e, mjere jer mi imamo dobra zakonska rješenja, ali e, svakako da evo, imamo različite vrste nadzora, imamo upravni nadzor, znači koji vrši ministarstvo obrazovanja, imamo stručni nadzor koji vrši pedagoški zavod i naravno ovaj vrlo važan segment, a to je e, nadzor koji vrši e, kantonalno upravo za inspekcijske poslove. Oni koji idu trbuhom za kruhom za Njemačku vrlo često svoje prekvalifikaciju vrše umješaju u toj srednjoj školi Gračanca. U ovoj školi ističu da rade u skladu sa propisima, a da na upiti domaćih i stranih poslodavaca vrlo lako mogu provjeriti da li je riječ o pravoj ili krivotvorenoj diplomi. Mi svakodnevno imamo provjeru diploma, znači od različitih poslodavaca kako iz inozenstva, tako iz naše države, kako redovni učenika, tako i polaznika. Znači, poslodavac kada želi da nekoga zaposli, predamu e, svjedožbe i diplomu, naravno idu u provjere. Inspektorca Pejić nam je pojasnila pa i da predmet ovog inspekcijskog nadzora nisu lažne ili krivotvorene diplome. Najčešće to su zahtjevi Ministarstva vanjskih poslova i Ministarstva našeg obrazovanja i nauke gdje se tačno i konkretno traži provjera Znači te i diplome izdate u nekoj u ovaj u nekoj ustanovi za obrazovanje odrasli znači mi tamo odlazimo provjerimo ako ta diploma nije evidentirana u dokumentaciji odnosno u matičnoj knjizi znači da ona nije ni izdata u toj ustanovi to su znači lažne diplome koje se krivotvore otvore izvan subjekta našeg nadzora Inspektorca Peć očekuje da će rezultate ovog nadzora imati do kraja februara, te da će se tada sačiniti dokument koji će biti prosližen vladi Tuzlanskog kantona i resornom ministarstvu na daljnje postupanje.